Gospodine Emiću, zamolim vas da s nama podijelite informaciju koju ste rekli na press konferenciji kada je riječ o civilnoj zaštiti, odnosno problema koji su u tom kontekstu. Opštinsko vijeće u svom radu za cijeli ovaj mandatni period ima izuzetno velike probleme u smislu komunikacija s javnošima, u smislu prikrivanja veoma važnih dokumenta koje građani moraju znati, i danas je ovo kulminiralo prije svega izvještajem opštinskog načelnika da je podignuta krivična prijava zbog nezakonitog trošenja sredstava civilne zaštite. Gospodin načelnik je dobio krivičnu prijavu protiv jedne osobe, radi se o iznosu od 630 hiljada maraka netransparentnih nezakonitog korištenja sredstava. Također, ono što je stranka za BiH iskazala veliko svoje protivljenje je činjenica da smo na zadnjoj sjednici koja je održana prije 2 mjeseca i 4 dana jednoglasno opštinsko vijeće usvojilo odluke da svi budžetski korisnici moraju dostaviti financijske izvještaje, što redovno nisu činili. Nakon jednoglasne usvajanja odluke, opštinski načelnik je preuzeo obavezu da u roku 10 dana dostavi takve izvještaje. Evo ponavljam, 2 mjeseca i 4 dana nismo dobili te izvještaje. Ja kao član komisije za financije i budžet odgovorno tvrdim da većina budžetskih stavki je netransparentna, netačna i da određeni pojedinci iz vrha vlasti, vladajuće strukture radi krivična djela pranjem novca iz opštinskog budžeta u lični korist. Zbog toga smo insistirali da Udruženje građana za Savski most kao jedna nevladna organizacija pristaje sjednica vijeća i da putem svog portala može takve stvari da prenese građana Savskog mosta. Mi se nalazimo u jednoj apsolutnoj medijskoj blokadi koju drži vladajuća SDA u Savskom mostu već evo cijelo poslijeratno vrijeme, i mi imamo nakanu da evo nakon godina to prekinemo i učinit ćemo sve da građani Savskog mosta dobiju informacije, da mogu kritizirati i poziciju i svakog i nas i opoziciju, ali sve u skladu sa zakonom i u želji da građani dobiju prave i adekvatne informacije. Hvala vam. Hvala vama.